U Novom Sadu završen je 51. Lorist u okviru kojeg su održani sajmovi turizma, sporta, lova i ribolova kao i sajam ekologije. Ove godine učestvovalo je oko 450 izlagača koji su došli iz 20 zemalja sveta i to iz Austrije, Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Danske, Grčke, Indije, Izraela. Izlagači su došli iz Mađarske, sa Maldiva, iz Nemačke, Norveške, Portugalije, Rusije, Rumunije, Slovenije, Španije, Turske i Hrvatske. Među izlagačima su naravno bili i izlagači iz Srbije. Ova međunarodna sajamska manifestacija jedna je od najkompleksnijih u našoj državi i svojim sadržajima na najbolji način promoviše potencijale kojima raspolaže autonomna pokrajina Vojvodina. U okviru sajma turizma predstavila se i turistička organizacija opštine Odžaci. Sajam turizma objedinio je ponudu Dunavskog regiona i bio je fokusiran na receptivni turizam i dovođenje stranih turista u Srbiju i zemlje regiona, a promovisao je i aktivan odmor, što ove godine čini i Turistička organizacija Srbije. Turističku ponudu Srbije predstavilo je oko 20 gradova i opština, a Udruženje banja Srbije nastupilo je sa oko 20 banja i hotela. Na sajmu je učestvovalo i 10 turističkih agencija. Među onima koji su na pravi način pokazali svoje potencijale je i Turistička organizacija opštine Odžaci. Turistička organizacija opštine Odžaci uspešno se prezentovala na 51. Međunarodnom sajmu turizma u Novom Sadu u okviru Turističke organizacije Vojvodine. On se održao u periodu od 4. do 7. oktobra i to je vodeća sajamska manifestacija kako po broju izlagača, tako i po svom kvalitetu. Na sajmu Turističke organizacije opštine Odžaci interesovanja posetilaca su veoma raznolika. Oni se interesuju za lovni turizam, ribolov, za naše manifestacije, za naše ugostiteljske objekte, za naše neke jednodnevne ekskurzije ili posete i za mogućnost rekreacije i u ribolovu i u lovu. Opšti utisak da je na ovom sajmu Turistička organizacija opštine Odžaci uspešno prezentovala turističke potencijale opštine i da će sajam značajno uticati na budući uspešni razvoj turizma u opštini Odžaci. Generalni sponzor Lorista je Generali osiguranje Srbija. Lorist 2018. godine podržali su Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija, pokrajinska vlada kao i grad Novi Sad.